Nacrt dokumenta izrađen je prema strategiji za socijalno uključivanje Roma i Romkinja u Republici Srbiji. Prema rečima Radmile Nešić, koordinatorke za romska pitanja u Pirotu, lokalni akcioni plan se odnosi na nacionalnu strategiju, dok su mere, ciljevi i indikatori izrađeni prema potrebama romskih zajednica na lokalu. Upravo lokalni akcioni plan donosi neke mere i aktivnosti koje će se sprovoditi upravo na osnovu stanja sa terena. Izrađena je analiza stanja, tako da imamo SWOT analizu sa sve pet oblasti koje inače i prate nacionalnu strategiju za socijalno uključivanje Roma i Romkinja, to je obrazovanje, stanovanje, zapošljavanje, zdravlje i socijalna zaštita. Tako da, kažem, plan se odnosi na nacionalnu strategiju, ali ovo mere, aktivnosti, ciljevi, indikatori, sve je to na lokalnom nivou i prema potrebi zajednice. Božidar Nešić iz stalne konferencije gradova i opštine ističe da su u odnosu na sever Srbije Romi na jugu u gorem položaju, dok je Pirot jedan od gradova koji kontinuirano radi na inkluziji Roma, pre svega u oblasti obrazovanja i zdravstva. Ovu opštinu, tačno ovaj grad, stavlja u neki bolji položaj u odnosu na neke manje opštine na jugu Srbije i u neke opštine na nivu centralne Srbije. Tako da možete da se svrstate na nekoj sredini, da kažemo, prema inicijativama koje realizujete. Ovo je prostor i mogućnost da kroz novi lokalni akcioni plan unapredite to i da imate mogućnosti da aplicirate za značajnija sredstva koja će biti sigurno u nastupajućem periodu kroz evropske fondove i kroz različite bilateralne fondove, da se kroz jedan planski dokument radi planski na polju socijalne inkluzije Roma. Milica Golubović, pomoćnica gradonačelnika, dodaje da grad Pirot svake godine radi na poboljšanju socioekonomskog položaja romske zajednice. Tako da smo formirali mobilni tim koji već radi na terenu, imamo i operativni plan, ali i službe koje već godinama rade sa Romima, i na ovaj način smatramo da je jako bitno da postoji ovakav dokument i da ćemo još moći više da privučemo možda neke projekte iz stranih donatora, ali i da grad Pirot više ulože i poboljšamo još više položaj Roma. Pirot je među 10 gradova i opština sa kojim je potpisan sporazum o saradnji u okviru programa podrške Evropske unije inkluziji Roma sredinom prošle godine.